A u Šamcu je osnovan Savjet za privredu koji će se baviti stvaranjem povoljnog poslovnog okruženja, promocijom atraktivnih poslovnih lokacija, povećanjem konkurentnosti preduzeća i podsticajem zapošljavanja. Osnivanje Savjeta za privredu podržan je projektom privlačenja investicija i unapređenja poslovnog okruženja na lokalnom nivou. LIFE koji implementira grupacija Svjetske banke u partnerstvu sa ambasadom Velike Britanije u Bosni i Hercegovini. Izuzetni potencijali u poljoprivredi i maloj privredi, atraktivne lokacije, infrastrukture i administrativne olakšice za pokretanje biznisa, ono je što opština Šamac može da ponudi investitorima. Namjera je da se oživljavanjem privrednih kapaciteta stvore uslovi za nova radna mjesta i spriječi odliv radne snage. Opština Šamac mora napraviti strategiju kako ljude zadržati, kako da kažem, pričam kako ih privući. Mi još uvijek, mi koji smo preostali privrednici u neke firme koje rade, moram dovesti ljude iz Doboja, Modriče, vjerojatno sutra Gračca i okoline. Osnivanju Savjeta za privredu prethodilo je donošenje odluka Skupštine opštine o administrativnim olakšicama i smanjenju naknada za otvaranje firmi i renti za građevinsko zemljište i pojednostavljenju procedura pri dobijanju dozvola za rad. Osim toga, donesen je i pravilnik o podsticanju zapošljavanja. Gdje podstičemo zapošljavanje u proizvodnim, uslužnim i zanatskim djelatnostima, jednokratno od 1.500 maraka sa visokom i visom stručnom spremom, 1.000 maraka sa srednjom i nižom stručnom spremom. Ovo je deklarativna podrška, ali jasan signal i znak da svi oni koji žele raditi i investirati na području opštine Šamac su dobro došli i imaće punu podršku opštinske administracije. Uz podršku projekta privlačenja investicija i unapređenja poslovnog okruženja na lokalnom nivou LIFE, u izradi je vodič za investitore na srpskom i engleskom jeziku koji će predstaviti sve privredne kapacitete opštine Šamac.